glavama. Ti kurbani su o mislima kako ćemo i četvrtak prenijeti kao žrtvu uzvišenom gospodaru. Kako ćemo to mesom u vidu poklona dijeliti našim komšijama, našim prijateljima i siromasima. O mislima smo kako ćemo to graditi u ime Allaha dželešanu. Ali ove riječi u ime Allaha dželešanu su izuzetno kupne. I o njima danas želim da razgovaram. Hoće li ti kurbani koji smo kupili biti u ime Allaha? Hoće li ti kurbani koje smo kupili ispuniti svrhu zbog koje žrtvujemo? Hoćemo li tim kurbanima izmiriti sebe i komšiluk? Hoćemo li tim kurbanima popraviti odnose sa prijateljima? Hoćemo li tim kurbanima zaista unijeti bereket i zaštitu naše domove jer smo to radili ima Allah? Prije nego što prinesemo žrtvu, evo imamo s nalogom, sam uzeo za temu ovog današnje hudbe upravo smisao kurbana, zbog čega ti i ja smo kupili taj kurban koji želimo prijeti kao žrtvu. Jesmo ga zamijetili ili je samo onako kupljen? Je li kupljen da narod ne pomisli kako mi smo ove godine zaklali kurban? Je li nas ti naroda ili smo tu imala? Ovo je velika razlika. I ta razlika u mnogome popravlja i naš odnos i naše porodice i naš odnos sa komšijama i prijateljima i ulijeva jedno blagostanje u našu zajednicu, ako je to ima Allah. Ako iz nekakvih drugih razloga, od tog kurbana neće biti ništa. Imamo još vremena, imamo još prilike ova tri dana. Ako smo ga kupili iz nekakvih drugih razloga, da se pokajemo Allah, Allah će primiti naše pokajanje. I da taj kurban, ta žrtva bude striktno ima Allah. Striktno zarad popravljanja naših odnosa. Nekoliko navrata sam pričao o komšijskim odnosima. Upravo kurban Bajram jeste razlog da se ti i ja pomirimo s ovim ljudima s kojima ne pričamo. Ako je u ime Allah, kad konjemo kaže se bismillah Allahu ekber, tako? U ime Allah bolje. I Allah ekber, Allah je najveći. Nema trenutno većeg problema, nema zamjerke koja me može toliko povrijediti od Allahog zadovoljstva. I ja radi Allah, Allah najveći koji mi sve daje, ću za Bajram pokloniti. Ali kakav je smisao pokloniti nekome kurban, a ne pričamo s njim. Pokloniti kurban, a nismo mu halal. Pokloniti kurban, a ne volimo ga. Nema smisla. Poklon se daje ljudima koji volimo. E kad daš nekom poklon, sad za Bajram, to će biti znak da voliš tu osobu, a i ona će znat da je voliš. Ako tako pristupite, Allah će dati pomirenje, bit ćete najbolji prijatelji. Samo ako možemo da taj dan prekoljemo negativnost ega koji izlazi iz nas. Negativnost, da je negativan utjecaj ponosa koji nas razara naše društvo i ne možemo da pružimo ruku onom halal bilo na ovo svijeta. Kurban je da zakolješ negativni utjecaj ega koji izbilja iz tebe. Pokušajmo zakljati kurban s tim nijetom. Vidit ćete bereketa i prosperiteta u vašim porodicama i vašim životima. Danas ću samo nekoliko ajeta i hadisa i mišljenja u nemi šta znači šta znači voditi računa o komšijama. I jesmo li mi uopće muslimani ako ga održavamo dobre veze sa komšijama? Allah za što nam Kur'an kaže. A roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima, i sjeroćadima, i siromasima, komšijama bližnjim i komšijama daljnim, drugovima, putnicima i onima koji su vašim posjedom. Allah nije bez razloga stavio i komšijama bližnjim i komšijama daljnim. Ko su komšije? Komšije su one s kojima dijeliš zgradu, ulicu, put, radno mjesto, prevozno sredstvo, sve su to tvoje komšije. To su ljudi sa kojima konstantno si u dodiru i sa kojima možeš da lijepe odnose gajiš, pomoraš i da možeš da ih naučiš. To su ljudi s kojima konstantno komuniciraš. Što su tvoje komšije? Bližnje ili daljnje? Kako nas naša vjera podučava, kako da se ponašamo prema tim osobama s kojima se svakodnevno susrećemo? Pomoć komšiju kada zapadne u siromaštvo, kada ti zatraži da mu posudiš i novca, kada mu se desi nešto lijepo, porodicu da mu čestitaš, a kada mu se desi nešto loše, da mu izraziš sažaljenje i saučešće. A da ga obiđeš kada se razboli, to je obaveza nas, muslimana tom komšijama, obaveza, a za obavezu se ima grije ili nagrada. Da ga obiđeš kada se razboli, da mu klanjaš ženazu i da mu nikada ne nagrada.
nam je toliko dolazio i preporučivao komšiju da sam mislio da će komšija komšiju nasleđivati. Čekaj malo, koji je Džibril? Poslani, plemeniti. Nadal, plemeniti. Dolazi od koga? Od gospodara. Kome dolazi? Dolazi Mohameda. Šta kaže? Da pazimo komšiju, toliko mu je dolazio taj i poslani direktno od gospodara. Da paziš komšiju. Kaže, mislio sam da će me jedan drugog nasleđivati, imovinski. Toliko mi je govorio o važnosti komšije. A u drugom hadisu kaže, poslani kada je sam, ko vjeruje Allah. A pazite, ovo su mi ajeti, hadisi koji mi konstantno citiramo s ovog mjesta. Samo što ne razmišljamo o njima. Kaže, poslani kada je sam, ko vjeruje u Allah i ko vjeruje u sudnji dan, neka čini dobro svome komši. U drugom hadisu, neka ne čini štetu svome komši. Čekaj, vjerujemo Allah, a činim štetu komši. Ja vjerujemo Allah. Vjerujem u sudnji dan, a činim loše komši. Jer ne želim da mu činim dobro. Ja vjerujem u sudnji dan. Da smo dovoljno svjesni, gospodar, da smo dovoljno svjesni da ćemo stajati pred njim, nama bi mnogi klecali. I mi ne bi činili loše komši. I mi bi činili dobro komši, ali nismo dovoljno. Polazimo od sebe. Nismo dovoljno svjesni važnosti komšiluka, važnosti rodbine, zbog toga se i ne bojimo Boga, zbog toga ne razmišljamo da ćemo stati pred gospodarom, a da u to čvrsto vjerujemo, niko od nas nikad ne bi zavadio za komšiluka. Što znači da treba popraviti vjeru gospodara. Treba razmišljati o ovome. Kao što rekao na početku, treba radi onog koji te čuva i pazi i štiti i daje sve radi njega. Treba prošli drugu moć poniziti svoj ego, a Allah kaže ko se radi mene ponizi. Ako je to poniženje, ja ću ga uzvisiti kod sebe. A mi ne možemo da riješimo se za našim vijekom. Razmislimo o ovim ajetima i hadisima. A još ćemo samo ovo navesti. Kaže, u jednom predaju, sam nekada je sram, tri su vrste komšije. Tri vrste komšiluka. Jedan komšija ima tri prava, drugi komšija ima dva prava, a jedan jedno pravo. Koji komšija ima trostruko pravo kod tebe? Onaj koji ti je musliman i koji ti je rođak. Jer ima pravo kao komšija, pravo kao musliman i pravo kao rođak. Trostruko pravo. I ne dao Allah da se s takvim ljudima zavadi. To je trostruka i kazna, ali i trostruka i nagrada kada održavamo odnose. Dvostruka jeste onaj koji ti nije rođak, ali ti je komšija i musliman. Dvostruku imaš nagradu ako održavaš odnose. I onaj komšija koji ima jedno pravo kod tebe, to jeste komšija koji nije musliman, ali komšija. I njegovo komšijsko pravo moraš da spaziš. Zbog tog komšijskog prava Allah je govorio, a gdje je još ako je musliman, a gdje je ako je još plus i rođak. To su stvari o kojima trebamo razmišljati. Nemojmo da vodi sebe u situaciju da se, da se zemlja zatrese, da Allah poplave pošalje, da nas Allah kazni, jer to sve, i zemlja, i voda, moli gospodara i nebesa da se struči na narod koji ne održava rodbinski obaz, koji se razjedinjuje, koji se mrzi, koji saplaće jedni drugi. Ako budemo to radili, ne budemo to radili, Allah će nas sačuvati. Neki dan je bio zemljotres u Zenici. Možda ste i čitali na ovim vijestima. Kaže se u hadisu da Allah šalje zemljotres ne radi kazne, nego radi milosti. Zašto radi milosti? Allah te zatrese samo da shvatiš da ima neka moć koja te može sad uništiti. Allah te sad malo zatrese da se razmutiš. Nama je direktor medres nam govoriti nekada nije loše ni šama primiti. Zašto? Samo da se malo osvijestiš. Samo malo da se dozoveš Allah na tim zemljotresima, tim poplavama, tim naletima vremenskim. Samo malo doziva. Samo to radi milosti. Osjetiš da Allah u veličinu moć da bi se popravio, ali zato sam i popravljeno poslije takvih izazova i poslije takvih Allahovih milosti i služenja. Ili gradimo kuću u kojima ne može vjetra odnijeti i tako dalje, ili se gradimo sve da nas ne može poplava i tako dalje. Vodimo računa o odnosima jedni zbog drugi, jer je to prvo ono sa čim je poslanik kada je sam došao. Kao je poslanik kada je sam poslan sam da usavrši lijep odnos koji je. Čekaj malo, čovjek koji klanja, lijep odnos sa ljudima. Kakav je taj njegov islam? I kakav je taj njegov iman i ukras? Čovjek koji posti i to isto tako. Taj namaz bi trebao da nas odgoji. Taj post bi trebao da nas odgoji u tom pravcu da smo. Poslanik posla da popravi moj tvoj odnos. Od toga posla. A kaže ona središnja poruka, a sjeća da se u ime Allah budi uljudan prema ljudima.
to su osnovne stvari bez kojih ne možemo, a ne na ovome svijetu, i ne možemo znati svjetlo obraza pre gospodara ako smo na ovome svijetu. A nismo se nadali onako kako Allah hoće. A opet, zbog čega Allah opet radi nas? E zamislite sad da imamo, pogledajte sad ovo, samo ćemo iščitati na prsaka, kakve imamo obaveze prava jedno prema drugima i tim ćemo završiti. Neki od hakova komšiluka su sljedeći. Kada se insan susretni sa komšijom, da mu prvi nazove selam. Da ga puno ne zadržava svojim pričanjem. Da puno ne ispituje komšiju, a kada se razboli da ga posjeti. Ako komšiju zadesi nevolja, da mu izrazi saosećanje, da mu pruži utjehu, a iskreno. Kada se komšiji desi nešto lijepo i veselo, da mu čestita, ali iskreno. I da pokaže da ga je to obradovalo. Da se pravi da ne vidi komšijine nedostatke, one koji se ne mogu popraviti. Ne smije motrati njegovu kuću da se ne bi vidjela ono što je intima komšiji. Ne stavljati ili vješati na zid nešto što bi teško palo komšiji. Ne prosipati vodu ili nečistoću na njegov put. Ne bacati zemlju ili slično u njegovu baštu. Ne sužavati mu put. Ne motrati i ne uhladiti šta donosi kući. Pokriti mu sramote. Kada ga pogodi nesreća, uhvatiti ga za ruku i podići. Kada je odsutan, paziti na njegovu kuću. Ne pridavati značaj riječima koje se pričaju protiv njega. Zatvarati oči naspram njegovih ženskih članova. Ne motrati njegovu poslugu ili njegovu, a ne djecu i žene. Njegovoj djeci govoriti lijepe riječi i ukazati mu na ispravnost u vjerskim i materijalnim pitanjima ako ne zna. Da se ljudi, pogledajte da imaš takvog jednog komšija, opisan kroz ovo, kakav bi tebi bio život na ovom svijetu? To nismo dobrali, osjetili da potrebno da ješ na ovom svijetu. Molim gospodara da nam pomogne, da shvatimo šta nam to Allah poručuje, da shvatimo šta nam to Allah poručuje i poslanika Resala kako bi živjeli lijepo na ovom svijetu, bi uživali na ovome svijetu i čekali dan suđenja koji bi lako položili i ušli ako Bog da u džennet sa selamom zajedno za našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar naš, pomozi nam da budemo takvi i da uđemo u džennet. Amin.